Ja se zovem Maja Topić i ove godine sam bila prvakinja Bosne i Hercegovine do 16 godina i predstavljaću Bosnu i Hercegovinu na evropskom prvenstvu bude. Aja je šah naučila igrati od starih sestara, 18-godišnjih blizanki Ajle i Ajne. Od formiranja šahovskog kluba dama čine njegovu okusnicu i sa brojnih takmičenja donose pregršt medalja i priznanja. Prva je osvojila Ajna 2006. godine na federalnom prvenstvu. Osvojila sam 3. mjesto i kad sam došla kući donijela sam svoju prvu diplomu i medalju koja mi je najdraža. Jeste da sam 3., ali mi je ona najdraža jer mi je prva došla u kuću. I kad su sestre vidjele tu diplomu i medalju, pošto prvi put susretla uživo, znači u porodici neko donese, i one su tako sa mnom krenule. Uslijedila su brojna takmičenja, prvenstva, priznanja, medalje, obaranja rekorda. I za mene bezbroj takmičenja, nagrada, stvarno ne mogu sve nabrojiti i mislim da bi malo bilo nefer prema organizatorima da ja sad podcjenjujem takmičenja, ali mislim da mi je najvredniji rezultat 12. mjesto na svjetskom prvenstvu do 15 godina koje je igrano u Turskoj 2010. godine. Bila sam 7 puta kantonalni i federalni prvak, 3 puta prvak Bosne i Hercegovine, vic prvak 3 puta i jednom 3. Plasirala sam se znači 6 puta na državno, na evropsko i svjetsko. Zbog financija sam išla samo 2 puta. To je bilo u Crnoj Gori 2008. Tad sam bila najbolja učesnica iz BiH. Ajna je sestre motivirala, no za prve šahovske poteze glavni je krivac otac Izet. Često putujući i donoseći poklone svojim zimicama, jednom je prilikom kupio i šah, a one ga naučile igrati slijedeći uputstva. Od tih prvih poteza do posljednjih uspjeha mnogo je odricanja, ali i radosti i ponosa. Sportisti su na dnu margine. Tretiraju se i u sportu može uspjeti samo oni uporni i istrajni, bez obzira da li tu bilo u pitanju financije ili neke druge prirode. Kad je jedan u pitanju, vrlo je teško. A onda kad je puta 3, možete da shvatite i svako će iz ove priče shvatiti da je, kad samo da pomnoži takmičenje puta 3, da je to jedno veliko, veliko treba zalaganje, trud, volja, tijenje. Za sestre Topić šah je ne samo sport, smatraju ga i naukom i umjetnošću. On mi pomaguje pri učenju, lakše se zapamtim, jer tokom šaha moram pamtiti neke pozicije, moram proučavati, tako sam još u školi usporit sa šahom. A sve se stigne izaći, druženje, sve nebitno je li trenirala 4 sata, je li trenirala 8 sati, za sve se nađe vremena. Proučavanje šaha je jako interesantno. Vođenje borbe između dva protivnika predstavlja sport, znači to je sport. A umjetnost je samim tim što neke kombinacije koje se mogu desiti u šahu nekad u stvarnom svijetu su nemoguće i nepredvidive. A ono što je u ovoj priči zasigurno predvidivo jeste da je šah sve prisutan u porodici Topić. Mama Fikreta ne želi javno eksponiranje, ali je njena uloga nezamjenjiva. Tata Izet, trenutno predsjednik Šahovskog saveza Unsko-sanskog kantona, veliki je oslonac. Sve vrijednosti šaha, neobične zanimljivosti, dirljive priče o velikim junacima poput djevojke iz Ugande ili sestara Polgar u domu porodice Topić nenametljivo serviraju. Kako završavaju međusobni dueli? Ja sad kad bi neku poziciju pasla, ja bi znala šta bi Ajna odigrala. Na primjer, ona je malo agresivnija, što mislim napada, a ja će mic po mic. A što se tiče tate, tate smo davno prešle. Sestre Topić pripremaju se za prvenstva na kojima će ove godine predstavljati našu zemlju. Aja na Evropskom kadetskom u Crnoj Gori, Ajla na Svjetskom kadetskom u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, a Ajna na Svjetskom juniorskom u Turskoj.